pod pokroviteljstvom Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srbije, opština Čajetina i Zlatiborski ekoagrar organizuju prvi sajam poljoprivrede i ruralnog turizma Zlatibor 2024 od 10. do 12. maja na više lokacija u centru naseljenog mesta Zlatibor. Sajam će predstavljati jedinstvenu priliku za sticanje novih znanja, umrežavanje i davanje značajnog doprinosa razvoju poljoprivrede u regionu. Sajam je zamišljen i koncipiran tako da se odvija u tri dela, odnosno u tri segmenta. Jedan je izložbeno-prodajni koji se tiče konzumnog dela i planiranje da bude na Kraljevom trgu na Zlatiboru, gde će biti predstavljene poljoprivredne stručne savjetodavne službe iz cijele Srbije, kao i izlagači koje oni preporučuju. Edukativni deo je planiran za inovacioni biznis centar, znači u subotu u prepodnevnim satima. Agenda je dostupna i vidljiva na drugim sredstvima informisanja. I ono što je glavni adut, rekao bih, ovog sajma, to je izložba poljoprivredne mehanizacije koja je planirana u neposrednoj blizini sportske hale na Zlatiboru. Zlatiborski ekoagrar je odnedavno bogatiji za ogranak pod nazivom Agrosajam, koji je specijalizovan za organizaciju događaja u oblasti poljoprivrede i turizma poput pršutijade, rakijade i sličnih manifestacija karakterističnih za zlatiborski kraj. Marić je posebno istakao da je edukacija poljoprivrednika sve značajniji osnov uspešnog bavljenja ovom privrednom granom i taj segment je neodvojiv od onoga što ekoagrar uobičajeno radi. Mi insistiramo na tome da to bude primjena nauke u praksi, a u cilju znači podizanja prinosa i bolje ekonomičnosti na gazdinstvima. Tako da edukacije koje organizuje Zlatiborski ekoagrar vezane su zaista za naš kraj, odnosno za brdsko-planinsko područje. Imali smo ih u prethodnoj godini i planiramo ih i za proleće. Prva naredna edukacija biće realizovana u saradnji sa Centrom za ispitivanje namirnica, sa kojim je u planu i organizovanje škole u kojoj će se izlagači sa smotre suvomesnatih proizvoda edukovati na koji način su njihovi proizvodi ocenjivani i kako su kategorisani, kako bi znali kako da u budućnosti još više unaprede nivo kvaliteta svojih proizvoda.